Međunarodni dan borbe protiv homofobije, bifobije i transfobije od 17. maja 2005. godine službeno se obilježava u više od 130 zemalja svijeta. Datum je odabran u znak sjećanja na odluku Svjetske zdravstvene organizacije kojom je 1990. godine homoseksualnost izbačena iz klasifikacije bolesti. Kako bi parlamentarcima ukazali na potrebu unapređenja ljudskih prava, lezbijki, gej populacije, biseksualnih, trans i interspolnih osoba, pred sam početak sjednice federalnog parlamenta, aktivisti su organizovali simboličnu uličnu akciju. Uz mirno protestno stajanje, svim parlamentarcima zajedno su dijelili informativne flajere. Da pošaljemo poruku parlamentarcima i parlamentarkama da je zaista vrijeme da se oni posvete malo više pravima LGBT osoba, jer zaista lezbijke, gej, biseksualne, trans i interspolne osobe u BH društvu su jedna od najnevidljivijih grupa i zaista se jako često susreću sa nasiljem i diskriminacijom i mislim da je vrijeme da parlamentarci i parlamentarke jasno istupe i kažu da su tu za LGBT osobe. U Bosni i Hercegovini postoji zakon o zabrani diskriminacije iz 2009. godine i još nekoliko zakona koji samo površno obuhvataju i ovu populaciju. LGBT osobe su građani drugog reda. To se mora prihvatiti kao takvo i posljedice takvog jednog stanja se vidi na primjer na neprocesuiranju napada na Merlinka festival 2014. godine. Diskriminacija je nešto što je najčešće rasprostranjeno među LGBT osobama, od neke svakodnevne diskriminacije, izbacivanja iz kafića, neusluživanja u kafani, dobijanja otkaza na poslu ukoliko se sazna da ste LGBT osoba, diskriminacija u školi. Mi živimo u jednom društvu, znači, gdje vi čak ne možete organizovati obične filmske projekcije bez da morate pozvati zaštitarsku agenciju, policiju, vatrogasce i hitnu i moliti u stvari na neki način Boga da ne dođe uopšte do nasilja. Akciju ove populacije podržali su parlamentarci Damir Mašić i Denis Grac. Ova godina je jako značajna u kontekstu daljeg napretka protiv diskriminacije, ključne u smislu završetka određenih procesa, bit će 2019. i 2020. godina, kada će Bosna i Hercegovina imati zaokružen sistem i približno harmoniziran evropski sistem kada su u pitanju ljudska prava.